Automatski vakuumski stroj za mrtvljenje limenki, cijelo tijelo od nehlađajućeg čelika, pneumatski princip, servomotor, PLC kontrolni sustav. Oprema je posebno dizajnirana za zatvaranje konzervi mesne hrane. Nakon mrtvljenja je u stanju potlaka i može se koristiti za kuhanje. Osigurava stabilnost kvalitete i trajnost hrane, te je idealan pribor za zatvaranje konzervirane hrane.